U Centru za kulturu Lukavac u okviru obilježavanja jubileja 40 godina postojanja ove ustanove, do kraja septembra bit će upriličeno niz kulturno-zabavnih sadržaja. Pored septembarskog festivala, Lukavački centar za kulturu pripremio je i program povodom obilježavanja dana općine Lukavac, koji će trajati od 15. do 18. septembra. Što se tiče događaja povodom obilježavanja dana općine Lukavac, prvenstveno 15.9. u 19.30. nas očekuje pozorišna predstava Muška posla, gdje će ulaz za građane općine Lukavac i sve ostale koji budu voljni doći pogledati tu predstavu biti besplatan i ovo sponzoriše znači općina Lukavac. Također 17.9. u 17 sati imamo program za djecu, takozvani dan dječjeg osmijeha i ovom prilikom pozivamo znači sve mališane sa opštine Lukavac i šire da dođu i da učestvuju na danima dječjeg osmijeha gdje će također učestvovanje biti besplatno. Nadalje, isti dan, dakle 17.9. u 20.30. imat ćemo rock'n'roll koncert koji će biti ovdje na platou Centra za kulturu Lukavac, odnosno kod naše fontane i učestvovat će tu znači dva benda, Big Brothers Band i Alter Acoustic Band. Na dane općine Lukavac koji padaju na 18. septembar, u 11 sati će biti svečano otvaranje platoa Centra za kulturu sa našim gostima i građanima. I ovom prilikom, odnosno ovu priliku bi iskoristio da se zahvalim Fabrici cementa Lukavac na toj jednoj značajnoj donaciji na uređenju platoa javne ustanove Centra za kulturu Lukavac koji je bio prilično i potrošen i uništen itd. 18.9. u 13.30 će početi svečana akademija u javnoj ustanovi Centru za kulturu Lukavac, a nakon te svečane akademije će biti priličan jedan koktel za građane, za učesnike svečane akademije i naše goste ovdje u Centru za kulturu Lukavac. Te 19.9. u 20 sati nas očekuje jedan jako lijep koncert koji nosi naziv Muzika Bosnaje i tu učestvuju znači naša Lukavčanka, magistrica Šejla Glinac i naš Lukavčan magistar Elvis Sivčević. Šejla Glinac će svirati na violini, dok će Elvis Sivčević svirati gitaru. Drugi program koji će također obilovati različitim kulturno-zabavnim sadržajima planiran je u povodu obilježavanja 40 godina postojanja Centra za kulturu. Činjenica je da u tih 40 godina istorije ove ustanove ona nije uvijek nosila naziv Centar za kulturu Lukavac. U jednom periodu socijalizma, dakle u bivšoj državi, ova ustanova je nosila naziv Đuro Pucar Stari. Nakon toga, tranzicijom i nakon ovih ratnih dešavanja, odnosno u posljeratnom periodu, nosi naziv javno preduzeće Centar za kulturu i informisanje. Te negdje tamo 99. odnosno 2000. godine se ovo tada društvo pretvara u javnu ustanovu, dakle iz preduzeća u javnu ustanovu nosi tada naziv Centar za kulturu. Povodom tih 40 godina ove ustanove pripremili smo tri vrhunske predstave. Jedna od tih predstava je, nas očekuje 13.9. to je pozorišna predstava Kako i zašto ubiti muža i ta predstava nam dolazi iz Beograda. Nadalje 20.9. nas očekuje jedna fenomenalna pozorišna predstava domaća, Buba uhu, gdje nas očekuju znači glumci kao što su Admir Glamočak, Tatjana Šojić, Senad Bašić, Aleksandar Sekson, Izudin Bajrović i ostali. 21.9. ćemo održati po prvi put, znači ovdje, takozvani Miss New Face, to je jedna modna revija koja će se održati na platovu Centra za kulturu, tačnije oko fontane će biti postavljena jedna bina, bit će jedan muzički program, također uz tu modnu reviju, mislim da nas se očekuje jedno jako lijepo večer. 26. septembra 2019. godine u 13.30 u sali biblioteke će biti upriličen jedan okrugli sto na temu uloga Doma kulture u socijalizaciji mladih u Lukavcu i tu će uvodničar biti naši Lukavčani, profesor dr. Edhe Muftić, profesor Munib Efendić i Mihad Sakić iz biblioteke. 27.9. će biti održana u velikoj sali Centra za kulturu Lukavac i pozorišna predstava Aj Karmela, koja je jedna jako lijepa predstava, klasične jedne izvedbe
i nešto više informacija o čitavom programu ćemo svakako objaviti na našoj Facebook stranici Centra za kulturu Lukavac. 30.9. će ujedno biti zatvaranje tog programa povodom 40 godina rada Centra za kulturu i bit će upriličena jedna izložba fotografija nastalih u periodu izgradnje, otvaranja i rada objekta Doma kulture. Pored navedenog, u okviru obilježavanja septembarskog festivala kulture bit će upriličeni Viva Film Festival. U pitanju je kratkometražni dokumentarni film koji je nastao za vrijeme održavanja Lukavačkog sajma, a isti se može pogledati u periodu od 19. do 22. septembra. Programom obilježavanja festivala 6., 7. i 8. septembra bit će upriličena kolonija likovnih umjetnika amatera Lukavac u bojama. Mjesto održavanja likovne kolonije je izletište Sajla u Bokavićima, a u slučaju loših vremenskih prilika nova djela Lukavca u bojama nastaće u holu Centra za kulturu Lukavac.